Nakon osnivačke skupštine iz 2008. godine, naša stranka na svom prvom kongresu sa uvodnim porukama. Naša stranka je odlučna da duboko zasječe u bolesno političko tkivo Bosne i Hercegovine, jer smo tu radi reformi. Reformi koje će da bole. Nakon 20 godina čekanja, jedno nam je postalo jasno. Ta vlast ćemo biti mi i zato smo ovdje. Stavljanje državnog aparata u funkciju ukupnog razvoja i servisa običnih građana suštinski su ciljevi ove stranke. Naša stranka ima za cilj da se vrlo jasno na predstojećim izborima upiše, evidentira na svim nivoima vlasti. Već 20 mjeseci ja implementiram našu stranku na lokalnom nivou i često mi pitaju da li imam problema. Ne, nemam ja, oni imaju. Prvi put u Bosanskom Petrovcu ne postoje privilegovani građani. Na kongresu je bilo prisutno blizu 300 delegata iz cijele Bosne i Hercegovine, kao i gosti iz regiona. Prioriteta poručeno je, između ostalog. Hoćemo sigurnu i mirnu Bosnu i Hercegovinu. Hoćemo Bosnu i Hercegovinu u kojoj se djeca rađaju u moderno opremljenim porodilištima, u kojoj idu u sigurne škole pod jednim krovom koji ne prokišnjava. Hoćemo zemlju u kojoj su svi građani njeni ravnopravni na svakom njenom pedlju. Hoćemo zemlju u kojoj uspijevaju ne rođaci ili stranački poslušnici, nego oni koji hoće, koji vrijede i koji znaju. Čast i odgovornost da predstavnica mladih naše stranke otvori prvi kongres, osim simboličkog, imala je i suštinski karakter. Naša stranka je stranka mladih, sposobnih, poštenih i pošastima nacionalizma neopterećenih ljudi, poruka je gotovo svih istupa. Stranka koja želi ponuditi alternativu 20-godišnjem nepotizmu, korupciji, kraj etnohistorijskim zabludama i strahovima. Ako građani misle da je ovo dobro i da ovako treba još 4 godine raditi, onda mi tu ne možemo puno pomoći. Mi znamo samo da smo stvorili političku stranku, političku alternativu koja je časna, poštena, kompetentna i koja neće iznevjeriti nade građana. To je ono što smo mi mogli da uradimo. Prvi veliki uspjeh naše stranke, pobjeda u Bosanskom Petrovcu, u praksi je i dokazala ono za što se 2 godine zalažu. Vlast kao sredstvo svih građana, a ne vlast kao cilj stranke. Prvi put u Bosanskom Petrovcu ne postoje privilegovani građani. Moj motiv je bio i danas je i naravno velika odgovornost da pokažem da može postojati moralan političar, da vratimo moral u politiku, da se okrenemo zaista građanima i njihovim potrebama i to je ono što sad izaziva veliki antagonizam upravo kod onih koji su naučili drugačije vladati. Na kongresu ova stranka socijalno-liberalne orijentacije usvojila je manifest za Evropsku Bosnu i Hercegovinu iz kojeg proizilaze svi drugi programi. Naša stranka je stranka koja ima poseban senzibilitet za ono što su socijalna pitanja. Socijalne reforme smo pripremili u okviru naših politika. Naša stranka također će izaći sa vrlo jasnim politikama kad je u pitanju reforma zdravstvenog sektora. Zatim naša stranka ima vrlo jasnu ekonomsku viziju obnove zemlje i zapravo da krenemo odlučno u jedan generalni, moralni, politički i ekonomski remont Bosne i Hercegovine. Definitivno je prošlo vrijeme kada je naša stranka bila, uslovno rečeno, mala stranka, kazano je uz bitnu opasku da osim pobjede nad retrogradnim nacionalizmom imaju cilj i već ga ostvaruju, a to je biti korektiv političkih opcija iz građanskog miljeja za koje tvrde da već duže vrijeme bez ozbiljne konkurencije stagnira. Prvi krupni i konkretan potez je formiranje takozvanog trećeg bloka u Republici Srpskoj zajedno sa Novom socijalističkom partijom i najvjerovatnije Draganom Čavićem. Naša stranka kreće u političku borbu za premijersko mjesto u Republici Srpskoj. O kongresu još kratko sa predsjednikom naše stranke Bojanom Bajićem. Gospodine Bajiće, dobro večer. Dobro večer. Evo, imali smo priliku pogledati ovaj prilog. Imali nešto što nismo spomenuli, a vi biste sada spomenuli? Kongres naše stranke prvi upravo je završen. Pa rekao bih da je provejavala onako glavna misao da smo u aprilu 2010. godine, nakon 20 godina vladavine nacionalnih stranaka, dotakli dno, apsolutno dno. Građani su se godinama pitali kad će to dno biti. Evo ga, to je dno sada. I mi mislimo da je ovo istorijski 6 mjeseci, istorijska kampanja, istorijski izbori, zato što građani trebaju izaći na birališta i reći, otpisati ovu nacionalističku koaliciju koja je najgora, vjerovatno, u cijeloj istoriji Bosne i Hercegovine, najgore rezultate po građane napravila. Izbori su praktično na pragu. Šta očekujete? Kakve rezultate? Kao prvo, očekujemo taj prevrat u glavima ljudi. Druga stvar, očekujemo da pobjede koalicije
nekih opozicionih stranaka, ne svih opozicionih, jer postoje opozicione stranke koje su gori od ovih na vlasti i tu je naša stranka vrlo jasna. Ne možemo sa svima ići i u takvom bloku opozicionih stranaka mi mislimo da naša stranka ima jednu veliku vrijednost kao jedna potpuna alternativa svemu ovome, kao jedna proevropska stranka, puna energije, entuzijazma, poštenja, mladosti. Hoćete li u izbore u koaliciji s nekom strankom ili? Vrlo je važno reći da naša stranka ima solidan rast u dva entiteta i to je razlika od svih stranaka i pokazuje da je to zapravo možda jedina opcija u Bosni i Hercegovini koja je ispravna i rastemo u dva entiteta. U Republici Srpskoj smo se dogovorili sa Zdravkom Krsmanovićem, krajem aprila potpisujemo koalicioni sporazum i uključujemo neke male lokalne pokrete i očekujemo da nam se Čavić priključi. Kad je riječ o federaciji, mi mislimo da se u federaciji malo situacija neozbiljnija, da tako kažem. Evo, mi ovom prilikom pozivamo SDP da se napravi proevropski blok i u federaciji i da se onda s ovim proevropskim blokom iz Republike Srpske napravi kombinacija na državnom nivou i da izvedemo zemlju iz krize. U slučaju da SDP ne želi s nama ići u proevropski blok, onda je vrlo vjerovatno da pregovara sa Radončićem. Ne znam šta bi drugo moglo biti. Hvala puno za ovo gostovanje. Hvala vama, prijatno.